U novoosnovanom Domu zdravlja u Stanarima od naredne godine punim kapacitetom funkcionisaće primarna zdravstvena zaštita. Registracija građana za porodičnu medicinu počinje od iduće sedmice, a nakon toga biće potrebno razdruživanje od dosadašnje matične zdravstvene ustanove Doma zdravlja u Doboju. Sve aktivnosti imaju podršku resornog ministarstva, a u narednom periodu uz podršku vlade Srpske biće izgrađena i nova zgrada Doma zdravlja. U evidenciji porodične medicine u Domu zdravlja u Doboju s područja stanara bilo je registrovano oko 6400 osiguranika. Oni će u buduće biti registrovani kod timova porodične medicine Doma zdravlja Stanari. Biće sigurno bolje ako bliži, da se ne mora ići u Doboj. Ako ovdje bude super, samo nek rade kako treba. Odluku o osnivanju Doma zdravlja donijela je Skupština opštine Stanari. Do kraja ove godine trebalo bi okončati procedure za registraciju i postupak razdruživanja s Domom zdravlja u Doboju. Potom graditi novi objekat za potrebe oko 11.000 stanovnika stanarskog kraja. Treba poraditi na tehničkim uslovima, organizacijnim uslovima i naravno na finansijskim uslovima. Opština Stanari je spremna u nacrtu svoga budžeta izdvojila sredstva kad je u pitanju tehničko opremanje. Sigurno da će se i vlada uključiti u ovaj projekat i ja očekujem da ćemo u neko dogledno vrijeme, odnosno barem u ovo vrijeme sljedeće godine imati ovdje i novu zgradu i kvalitetniju zdravstvenu zaštitu. Interes svih jeste da novi Dom zdravlja u Stanarima što prije profunkcioniše, ali da to ne ide na štetu Doma zdravlja u Doboju. To će ostaviti određene posljedice na Dom zdravlja u Doboju time što će određen broj osiguranika koji sad mi pokrivamo pokrivati novi Dom zdravlja. Onom što očekujemo kroz optimalan nivo primarne zdravstvene zaštite, to ćemo u hodu rešavati sa našim kolegama iz Doboja. Znači, neće biti nikakvog pada u zbrinjavanju u okviru primarne zdravstvene zaštite. Zdravstvena zaštita važan je segment i u preduzeću IFT Rudnik i termoelektrana, koji zapošljavaju više od 600 radnika. Procenat bolovanja u posljednjih 10 godina iznosi od 3 do 5%.